počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U protekla 24 časa čak 18 osoba je preminulo od posledica koronavirusa u Srbiji, saopštila je premijerka Ana Brnabić. Na respiratorima je 130 osoba, a zabeleženo je 386 novih slučajeva. Zbog povećanja broja zaraženih, krizni štab usvojio je nove mere koje od danas važe za Beograd. Zabranjeno je organizovano javno okupljanje više od 10 ljudi i u zatvorenim i na otvorenim prostorima. Ograničen je broj ljudi u zatvorenom prostoru na jednu osobu 4 kvadratna metra, a svi zatvoreni objekti moraće da obustave rad u 21 čas. Otvaraju se nove COVID bolnice u gradovima Srbije pošto su bolnički kapaciteti u Beogradu popunjeni. U Novom Sadu zabranjeno je više od 10 lica u zatvorenom prostoru i otvorenom prostoru, a ukoliko mere ne daju rezultate, bit će pooštrene. Sve tri COVID ambulante na teritoriji opštine Stara Pazova beleže blagi pad javljanja pacijenata, saznaje radio televizija Stara Pazova u Domu zdravlja. I dok je početkom nedelje taj broj iznosio 70, danas iznosi 39 dnevno, 15 iz Stare Pazove i Golubinaca, 15 iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca i 9 iz Podunavlja. Manje od trećine je imalo neki od simptoma za pregled, a ostali su samo želeli da urade test na antitela. U Domu zdravlja smatraju da ovaj pad broja javljanja pacijenata ne mora da znači ništa i da je opasnost od zaraze još uvek na visokom nivou. Za protekla dva dana registrovano je još dva nova slučaja zaraze, jedan iz Podunavlja i jedan iz Nove Pazove, tako da je ukupan broj aktivnih slučajeva 29 i niko nije ozbiljno ugrožen. Doktori smatraju da u našoj sredini ima više aktivnih slučaja, ali se zbog lake kliničke slike mnogi ne javljaju u ambulante, već se sami leče u samoizolaciji. Sve više se prilikom testiranja na antitela pojavljuju ljudi koji ih imaju, što znači da su pre par meseci imali COVID-19 virus, a da nisu ni znali. Tako je juče otkrivena jedna osoba sa antitelima iz Stare Pazove i jedna sa područja Podunavlja. Iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović i Zmaj apeluju na stanovništvo da se pridržava mera prevencije u vidu nošenja maski, držanja distance i redovnog pranja ruku. Ukoliko osete simptome kao što su povišena temperatura, kašalj i malaksalost, neka se jave u neku od COVID ambulanti u Surduku za stanovnike Podunavlja, u Krnješevcima za stanovnike Nove Pazove i Vojke i u Staroj Pazovi za stanovnike Stare Pazove i Golubinaca. Dijalog sa Prištinom u Briselu planiran za nedelju odložen je za četvrtak, rekao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posle video samita u Parizu koji je, kako je istakao, bio težak, jer Srbija ima drugačiji stav od svih ostalih učesnika, a Priština je izašla sa maksimalističkim zahtevima. Verujem da će Nemačka i Francuska izaći sa svojim zajedničkim predsjedničkim saopštenjem, pošto je bilo stvari oko kojih nismo imali isto viđenje, rekao je Vučić novinarima u Parizu. U naselju Banovci-Dunav na putu u pravcu ka Starim Banovcima danas je oko 13.30 došlo do lančanog saobraćajnog udesa. Nezgoda se dogodila kada je automobil marke Dačija naglo zakočio, te su se iza njega našla u lančanom sudaru dva putnička automobila, jedan sa staropazovačkim, a drugi sa beogradskim tablicama i kombi zrenjaninskih registarskih tablica. U svakom automobilu je bio samo vozač i na sreću niko nije zadobio teže telesne povrede. Pričinjena je veća materijalna šteta. Policija je izvršila uviđaj i u tom periodu saobraćaj se na ovom putu odvijao usporeno uz naizmenično propuštanje, ali je vrlo brzo normalizovan. Zalihe krvi su na donjoj granici i ukoliko se ne poveća broj davalaca, doći će do odlaganja operacija, kaže za RTS Milica Jovičić iz Instituta za transfuziju krvi. Mnoge stvari mogu da sačekaju, ali transfuzija krvi ne.
Ovakve poruke dobrovoljnih davalaca i lekara Instituta za transfuziju krvi posebno su aktuelne tokom leta. Doktorka Milica Jovičić kaže da su zalihe na donjoj granici i pozvala je dobrovoljne davaoce da daju krv. Neophodno je, kaže, da se svakog dana poveća broj davalaca i da svi nađemo vremena i načina da damo krv. Crveni krst Stara Pazova prema svom godišnjem planu rada nastavlja i ovog jula sa redovnim akcijama dobrovoljnog davanja krvi. 19. jula će biti u Novoj Pazovi, a poslednjeg četvrtka u mesecu u Staroj Pazovi. U toku je drugi memorialni turnir posvećen Staropazovčaninu Nikoli Vulinoviću, 20-godišnjaku koji je u julu 2018. godine preminuo od karcinoma. Organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović i brojni omladinci koji žele da sačuvaju uspomenu na Nikolu teže da turnir istraje i svake godine bude što masovniji. Ove godine učešće je uzelo 32 ekipe. Fucal se igra u večernjim satima na terenu jedinstva, a sav prihod prikupljen tokom 10 dana humanitarnog takmičenja biće usmeren kao pomoć deci oboleloj od raka. Završnica turnira na programu je sutra. Pretežno sunčano sutra i vrlo toplo. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti i retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 23, a najviša od 32 do 34 stepena. U toku noći sa severozapada jače na oblačenje i zahlađenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom i jakim severozapadnim vetrom. Bile su to vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.